Rekla bih da istraživanje sasvim jasno ukazuje na nedostatke sustava danas u hrvatskom društvu na koje mi ukazujemo posljednjih desetak godina, a to je prvenstveno loš i konfuzan nacionalni zakonodavni okvir. Mi imamo gotovo 4 zakona koji pokrivaju pitanje horizontalne ili vertikalnog oblika seksualnog uznemiravanja. Dakle, od Zakona o radu, Zakona o ravnopravnosti spolova, Zakona o suzbijanju diskriminacije pa do Kaznenog zakona. Moram reći da žrtve koje su dolazile u našu instituciju, a uznemiravane su od svog neposredno nadređenog, nisu ni znale da se radi o kaznenom djelu koje ima svoj naziv, dakle kazneno djelo seksualnog uznemiravanja, i da se ne radi o nekakvom prekršajnom djelu koje je pokriveno radnopravnim odnosima. Žrtve i dalje iskazuju nepovjerenje u sustav zaštite, ali i progona počinitelja. Raste broj pritužbi žrtava na seksualno uznemiravanje, ali raste broj anonimnih pritužbi. Što nam to govori? Govori nam upravo ono što sam prethodno rekla, nepovjerenje sustava u sam sustav kažnjavanja, ali i nepovjerenje i u poslodavca, bez obzira da li je to poslodavac zaposlenoj osobi na tržištu rada ili je to poslodavac, a mislimo studentskoj ili srednjoškolskoj populaciji, kojima je zasigurno i srednja škola i fakultet poslovno njihovo okruženje.